عن النواس بن سمعان الأنصاري رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في صدرك وكرهت أن يطلع عليه الناس. رواه البخاري ومسلم. وعن وابصة بن معبد رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: جئت تسأل عن البر؟ قلت: نعم. قال: استفت قلبك. البر ما اطمأنت إليه النفس واطمأن إليه القلب، والإثم ما حاك في النفس وتردد في الصدر. وإن أفتاك الناس وأفتوك. حديث حسن رويناه في مسندي الإمامين أحمد والدارمي بإسناد حسن. Od An-Nawasa ibn Sam'ana radijallahu anhu prenosi se da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: dobročinstvo je lijepa narav, a zlo je ono što se ustali u tvojoj duši, a ne želiš da to svijet sazna. Hadis bilježi Muslim. A od Vebise ibn Mabeda radijallahu anhu prenosi se da je kazao: došao sam kod Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa me je upitao: došao si da me pitaš o tome šta je dobročinstvo? Rekao: da. Allahov poslanik je rekao: pitaj svoje srce. Dobročinstvo je ono čime ti je zadovoljna duša i čime ti je zadovoljno srce, a zlo je ono što se ustali u čovjeku i koleba se u prsima, pa makar ti to ljudi i odobravali. Ovaj je hadis hasan, a zabilježili su ga dvojica imama u svojim musnedima, imam Ahmed ibn Hanbal i Ed Darimije, sa pouzdanim lancima prenosilaca.